Danas, tokom ovih razgovora, govorili smo o bilateralnim odnosima između Kraljevine Španije i Bosne i Hercegovine. Govorili smo, naravno, o evropskom putu Bosne i Hercegovine i o reformama koje se u Bosni i Hercegovini trebaju obaviti kako bi Bosna i Hercegovina što prije dobila kandidatski status. Želim da vas obavijestim da je gospodin Sančez, predsjednik vlade Kraljevine Španije, na posljednjoj sjednici Evropskog vijeća 23. juna ove godine snažno podržavao kandidatski status Bosne i Hercegovine. I ja ovdje želim da mu se posebno na tome zahvalim. To je za Bosnu i Hercegovinu jako bitno i jako važno. Kraljevina Španija u drugoj polovini iduće godine preuzima predsjedavanje Evropskom unijom. Ja se nadam da će Bosna i Hercegovina do tada, imajući u vidu i izjavu koju su predsjednici političkih stranaka dali 12. juna ove godine pred predsjednikom Evropskog vijeća gospodinom Michelom, ispuniti uvjete i da će do tada postati kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Biće to sa preuzimanjem predsjedavanja od strane Kraljevine Španije jedan novi impuls kada su u pitanju sada pregovori za članstvo između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Ono što smo danas od našeg prijatelja mogli da čujemo ovdje, i na tome sam mu također posebno zahvalan, je jedna bezrezervna podrška suverenitetu i teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine, dostignutom nivou reformi u Bosni i Hercegovini, koje smo mi mukotrpno u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom gradili ovdje uz pomoć međunarodne zajednice, ali prije svega na osnovu naših odluka u proteklih 27 godina. I to je put kojim treba da ide Bosna i Hercegovina. Bosna i Hercegovina se ne može i neće vraćati nazad. Mi možemo samo da unapređujemo i dalje izgrađujemo i u skladu sa evropskim standardima gradimo institucije Bosne i Hercegovine. Sve što je urađeno do sada u proteklih 27 godina urađeno je u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. Zahvaljujem se također na podršci funkcionalnim institucijama Bosne i Hercegovine, jer bez funkcioniranja institucija Bosne i Hercegovine, bez njihove funkcionalnosti, nije moguće zapravo uraditi ništa. Ono gdje možemo da napravimo iskorak, to je ekonomska saradnja. Ona ne oslikava tako visok i tako dobar nivo političkih odnosa. Tu se stvari moraju unaprijediti kada je u pitanju i investiranje i kada je u pitanju robna razmjena. Postoje brojne oblasti, počev od turizma pa dalje, u kojima možemo da razvijamo i jačamo našu saradnju. I naravno, saradnja u oblasti kulture i u oblasti obrazovanja.